Danas naša Sveta pravoslavna crkva slavi sveštenog mučenika Proterija, svetog Vasilija ispovednika, sveštenog mučenika Nestora, episkopa Magidijskog i svetog blaženog Nikolaja i urodiva Pskovskog. Svešteno mučenik Proterija. Ovaj svetitelj beše prezbiter u Aleksandriji u ono vreme kada patrijarh u tom mestu beše jeretik Dioskor, jedan od pokretača monofizitske jeresi, koje učaše da u Hristu nisu dve prirode nego jedna. U to vreme carovaše Markijan i Pulherija. Proterije, muž svet i blagočestiv, ustade protiv Dioskora, zbog čega pretrpe mnoge bede. Tada bi sazvan četvrti vasenski sabor u Halkidonu, na kome jeres monofizitska bi osuđena, Dioskor zbačen s prestola patrijaršijskog i poslat u zatočenje. Na njegovo mesto bi izabran ovaj pravoverni muž Proterije. On upravljaše crkom sa revnošću i ljubavlju istinskog sledbenika Hristova. No sledbenici Dioskorovi ne prestaše stvarati metež u Aleksandriji. Pri jednom takvom krvavom metežu Proterije izađe iz grada s namerom da se privremeno udalji, ali mu se na putu javi prorok Isaija i reče: "Vrati se u grad, ja čekam da te uzmem." Proterije se vrati i uđe u crku. Čuvši za ovo, obesni jeretici navališu crkvu, uhvatiše patrijarha i noževima ga izbodoše. S Proterijem pogiboše tada još šestorica hrišćana. Tako primi mučenički venac za istinu pravoslavnu ovaj divni pastir stada Hristova 457. godine. Sveti Vasilije ispovednik, drug i stradalnik svetog Prokopija Dekapolita. Vasilije verno sledovaše svome učitelju Prokopiju i u miru i u gonjenju. Mnoge muke pretrpe od ikonoboraca. A kada ikonoborci propadaše po Božjem promislu, Vasilije se vrati zajedno s Prokopijem u svoj manastir, gde se u postu i molitvi dugo podvizavaše i mirno skonča 747. godine. Sveštenomučenik Nestor, episkop Magidijski, odlikova se velikom krotošću. U vreme Dekija bi izveden na sud i ljuto mučen za Hrista. Pred smrt vide u viziji žrtveno jagnje, što on protumači kao znak svoje skore žrtve. Bi mučen od eparha Publija i najzad na krst raspet u Pergiji 250. godine. Sveti blaženi Nikolaj Jurodivi Pskovski. Živeo životom Juroda u gradu Pskovu u vreme cara Ivana Groznog i upokojao se 28. februara 1576. godine. Dve prirode Gospod spoji da ih više ne razdvoji, čovečansku i božansku da ih više ne razdvoji. Bog i čovek, ličnost jedna, na dve strane neposredna. Bogo čovek i spasitelj razdvojenog sjedinitelj, večnih tajni tolkovatelj, carstvo svetih osnovatelj. Bog čoveku priđe bliže, večno spusti, vreme diže, Hristos truba svetog trojstva, Hristos tajna čudnog dvojstva. Bog istini čovek posta, dole siđe, gore osta. Niti pade, niti posrnu, no telom se zaogrnu. To je sveta ljubav čista, ljubav večna, večno ista. Malim prstom diže diva, a za um je nepojmljiva. Rasuđivanje. Retkom neustrašivošću odlikovali su se i urodivi Hrista radi. Blaženi Nikolaj trčao je po ulicama grada Pskova, praveći se lud, ukorevajući ljude za njihove tajne grehe i proričući ono što će im se dogoditi. Kada car Ivan Grozni uđe u Pskov, sav grad beše u strahu i užasu od groznog cara. Pred svakom kućom beše položen hleb i so kao dobrodošlica caru, no narod se ne pojavljivaše. Kada načelnik grada pred crkom podnese caru na poslužavniku hleb i so, car otvori poslužavnik i hleb i so pade na zemlju. Tada se pred carem pojavi blaženi Nikolaj u dugačkoj košulji,
opasan konopom, jašući na štapu kao dete, pa uzviknu. Ivanuška, Ivanuška, jedi hleba i soli, a ne čoveče krvi. Pojuriše vojnici da ga uhvate, no on odjuri sakri se. Saznavši car ovom blaženom ko je on i šta je, poseti ga u njegovoj tesnoj odaji. Bila je prva nedelja časnog posta. Čuvši da mu car dolazi u posetu, Nikolaj nađe komad sirovog mesa, pa kad mu car stupi u keliju, Nikolaj se pokloni i ponudi caru mesa. Jedi, Ivanuška, jedi. Ljuti tomu odgovori grozni car. Ja sam hrišćanin i ne jedem meso uz post. Tada mu brzo odgovori Božji čovjek. Ta ti činiš i gore, hraniš se čovečijim mesom i krvlju, zaboravljajući ne samo na post, nego i Boga. Ova lekcija uđe u srce cara Ivana i on postiđen odmah napusti Pskov, gde beše naumio činiti veliki pokolj. Suzercanje. Da se odzercavam Gospod Isusa kao hleb života, Jovan 6.48, i to. Kao hleb kojim se duša hrani i živi, kao hleb kojim se um hrani i prosvećuje, kao hleb kojim se srce hrani i oblagorođava. Beseda o hrani duševnoj. Ja sam hleb života, Jovan 6.48. Tako reče Gospod Isus gladnome rodu ljudskom, i reč se ta obistini kroz vekove na bezbrojnim sledbenicima Hristovim, koji Gospoda primiše kao hranu duše svoje. Neki očajni mladić koji stajaše blizu samoubistva ispovedi se jednom duhovniku. Sasluša ga duhovnik pažljivo, pa mu reče, sine moj, sam si kriv nevolji svoje. Duša je tvoja izgladila do smrti. Ti si celoga života učio samo kako da hraniš telo, no nisi nikad ni pomislio da i duša potrebuje svoju hranu, i to veću i češću nego što telu treba. Duša je tvoja na umoru od gladi. Jedi i pij Hrista, sine moj. Samo to može povratiti dušu tvoju od smrti. Svaki dan i neprestano jedi i pij Hrista. On je životvorni hleb duša naša. Posluša mladi starca i povrati se u život. Hranimo, braću, dušu svoju Hristom, da bi duša naša bila živa i zdrava. Hranimo neprestano um naš mislima Hristovim, da bi um naš bio prosvećen i vedar. Hranimo neprestano srce naše ljubavlju Hristovom, da bi srce naše bilo sito i radosno. Hranimo neprestano volju našu zapovestima Hristovim i primjerom Hristovim, da bi volja naša svakominutno činila dobra dela. Neka Hristove misli budu naše misli, i Hristova ljubav naša ljubav, i Hristova dobra volja naša dobra volja. Neprestano hranimo duše naše Hristom Gospodom. Neprestano dušom jedimo njega i pijemo njega. Nema hranljivije hleba od njega, nema slađeg pića od njega. U pričešću on se sav daje nama telom i krvlju. No pričešće je opomena da duše naše treba neprekidno da hranimo njime. Neprekidno njega da jedemo i pijemo, kao što neprestano dišemo. O, blagi i slatki Gospode naš, pokreni naše duše da se neprestano tobom hrane i žive budu. Ti si naš hleb života, tebi slava i hvala vavek. Amin.